Prema odredbama zakona o izboru narodnih poslanika o predizbornoj tišini, koje se odnosi na pokrajinske i lokalne izbore, izborna propaganda preko sredstava javnog obaveštavanja i javnih skupova i objavljivanje procene rezultata izbora zabranjeni su 48 časova pre dana održavanja izbora i na dan izbora do zatvaranja biračkih mesta. Građani Srbije biraće novi saziv Narodne skupštine Republike Srbije u kojoj sedi 250 poslanika. Na parlamentarnim izborima učestvuje 21 izborna lista, a stranke i koalicije su mesto na glasačkom listiću dobile prema redosledu po kojem su njihove izborne liste potvrđivane. Svoje biračko pravo će 6.583.665 građana moći da iskoristi na 8.386 biračkih mesta. Istog dana građani autonomne pokrajine Vojvodine biraće 120 poslanika pokrajinske skupštine, a glasaće se i za lokalne parlamente u gradovima i opštinama Srbije. Na lokalnim izborima u Čačku učestvovaće 7 izbornih lista koje su predale stranke i grupe građana. Utvrđeno je da pravo glasa na teritoriji Čačka ima 95.570 punoletnih građana, a konačan broj birača biće poznat 18. juna, pošto će neki umeđu vremenu napuniti 18 godina. Glasanje će biti moguće na 104 biračka mesta, kao i u okružnom zatvoru. Izbori su prvobitno bili zakazani za 26. april, ali je zbog epidemije koronavirusa i uvođenja vanrednog stanja 15. marta datum pomeren tako da su izborne radnje prekinute da bi se nastavile nakon što je vanredno stanje ukinuto 6. maja.